U Čehajama je od davnina postojala džamija. Prva je sagrađena 1890. godine, ali ju je zub vremena znatno oštetio, pa su je vredne džamatlije iz Čehaja 1958. godine u potpunosti renovirali i temeljito obnovili. Svečano otvorenje džamije bilo je 17. oktobra 1958. godine. 90. godina javlja se ideja za gradnjom nove i veće džamije u Čehajama jer postojeća džamija nije mogla zadovoljiti veliki broj džematlija, a i vremenom je pretrpjela razna oštećenja. Nova džamija je izgrađena na drugom mjestu i svečano je otvorena 2011. godine. Staru džamiju u Čehajama džematlije obilaze prilikom klanjanja dženaze namaz kao i drugog dana Ramazanskog bajrama, koji se obilježava kao dan šehida. Više o ovoj džamiji nam je ispričao trenutni imam džemata Čehaje, Jasmin Efendija Begunić. A'udhu billahi mine šeitanir rađim, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Zahvala pripada Allahu Dželešanuhu, našem gospodaru, našem stvoritelju, vladaru dana sudnjega i neka su najljepši salavati i salam na našeg poslanika, Allahu miljenika Muhammeda alaihi salama, na njegovu časnu porodicu, na uzorite ashabe, kao i na sve ostale Allahove poslanike. Dragog Allaha molimo da podari svoju milost i oprost na duše naših bosanskih šehida i da inako Bog da obraduje lijepim džennetom. Poštovani gledaoci, assalamu alaikum, nalazimo se u staroj džamiji u Čehajama. Prije nego što kažemo nešto o ovoj džamiji, na samom početku bih želio da kažem nekoliko riječi o historijatu ovog džemata. Kada je uspostavljen Karlovački mir 1699. godine, Osmansko carstvo gubi Ugarsku i Budimski pašaluk. Tada veliki broj stanovništva muslimanskog doseljava u ovaj prostor sjeverne Bosne. Tako je i ovdje, na ovom mjestu, u ovom džematu Čehaje, doselio oko 1705. godine Kurt Alija, koji je imao čin Čehaje, a to je bio vojni čin, nadzornik, upravnik jednog voda u turskoj vojsci. On je ovdje živio i imao je 5 sinova. Imao je sina Smajla, od kojeg je nastalo prezime Smajlović, imao je sina Ibru, od kojeg je nastalo prezime Ibrić, imao je sina Avdu, od kojeg je nastalo prezime Avdić, imao je sina Sulju, od kojeg je nastao prezime Suljagić i imao je sina Omera, od kojeg je nastalo prezime Omerović i tako danas ova prezimena najviše egzistiraju i žive u ovome džematu. Prva džamija u Čehajama je sagrađena davne 1882. godine na ovom mjestu, a plac za izgradnju te džamije je uvakufila Hanuma Avdić Hanifa. Džamija je bila od bukove građe i dimenzije od 10 metara sa 7 metara. I takva džamija je služila vjernicima ovog džamata do 1956. godine, kada su džematli ovog džemata odlučili da tu džamiju poruše i da naprave novu džamiju. Dobili su dozvolu od tadašnje vlasti i džamiju su srušili u augustu 1956. godine za dva dana. A onda su za 12 dana ozidali novu džamiju i bez ikakvih opravdanja vlast je zabranila daljnju gradnju nove džamije, tako da džamija nije dobila svoj krov, pa su godinu dana džematlije ovog džemata klanjali ovoj džamiji bez krova. Klanjali su i džume, i dnevne namaze, i teravih namaze. A 1957. godine vlasti ponovo daju dozvolu za nastavak gradnje ove džamije ovdje u Čehajama, koja je napravljena i svečano otvorena 17. oktobra 1958. godine. Ta džamija koja je tada napravljena imala je samo produžetak ove verande ispred džamije koju nije imala prva džamija ovdje u Čehajama. Ta džamija koja je napravljena 1958. godine služila je džematljima do 2002. godine, kada je ponovo renovirana temeljito, urađena je fasada, novi lim na munari,
Urađeni su novi temelji ove džamije i kao takva je dobila svoj novi ruh i služila je džematljama do 2009. godine, kada su se džematlje ovog džemata odlučila da se presele u novu džamiju u Čehajama, u kojoj su nastali da obavljaju svoje vjerske obrede. Ova džamija danas služi povremeno džematljima džemata Čehaje, kada se obavlja dženaza namaz, jer je mezar je iznad ove džamije oko 400 metara. Kada se obavi dženaza namaz, džematlije se urate sa imamima i klanjaju ovdje i kindiju namaz ili podi namaz. Povremeno se drugi dan Bajrama, kada je dan šehida, drugi dan Ramazanskog Bajrama, u ovoj džami okupe džematlije, klanjaju se namazi, podne ili kindija namaz, prouči se jasin i tevhid pred duše šehida ovog džemata. U ovom džematu je službovalo 9 imama. Prvi imam ovog džemata bio je Ibrahim Ibrić, rodom iz ovog mjesta Čehaje, i službao je do 1905. godine. Nakon njega dolazi također imam iz ovog mjesta, a to je Mula Halil Mustafić, koji je bio u ovom džematu kao imam do 1916. godine. Nakon Mula Halila Mustafića, posao imama je obavljao Mula Jusuf Efendija Suljagić do 1939. godine. Nakon Mula Jusufa Suljagića, službu imama u ovom džematu je obavljao Mehmed Efendija Smajlović, i on je bio i imam kada je bilo svečano otvorenje ove džamije u oktobru 1958. godine. Mehmed Efendija Smanović je bio u ovom džematu do 1961. godine, a zajedno sa njim je nekada vjerske usluge džematlijama obavljao i Osman Efendija Suljagić. Nakon njih dvojice u ovom džematu dolazi Hafiz iz Jelovče sela, Husein Efendija Mešanović, koji je se zadržao samo oko 6 mjeseci. Nakon Hafiza Husein Efendije Mešanovića dolazi drugi hafiz iz Dobarovaca, Ibrahim Efendija Džananović, koji je bio u ovom džematu od 1962. do 1974. godine. Nakon hafiza Ibrahima Džananovića, mjesto imama u ovom džematu obavlja Husein Efendija Mula Hasanović, koji je do tada bio imam u Brčkom. Nakon Husein Efendije Mula Hasanovića, za imama ovog džemata dolazi Ibrahim Efendija Nukić 1984. godine iz Vlasenice, i dužnost imama ovoj džami je obavljao do 2003. godine, kada je imenovan za referenta za vakufska pitanja pri Međlisu Islamske zajednice Srebrenik. Nakon Ibrahima Efendije Nukića, za imama ovog džemata se postavlja moja malenkost Jasmin Efendija Begunić, koji je ovoj džami službao kao imam od 2003. do 2009. godine, i nakon toga vjerske obrede je obavljao i obavlja danas dan u novoj džamiji u džematu Čehaje. U ovoj džamiji nema mektepske učionice, nego se mektepska nastava izvodila na mahfilu gore, gdje su dolazila djeca i učile mektepsku nastavu, odnosno učile o islamskim propisima i našoj vjeri dini islamu.